Pozdrav dragi učenici! Dobrodošli na video lekciju iz predmeta informatika u 5. razredu. Današnja lekcija nosi naziv Preračunavanje binarnih brojeva u dekadske brojeve. U današnjoj lekciji naučit ćete da je osnova binarnog sustava broj 2, a dekadskog sustava 10. Također ćete naučiti kako preračunati binarni broj u dekadski broj. Upamti. Osnova binarnog sustava je 2. Za zapis binarnog broja koristimo znamenke 0 i 1. Osnova dekadskog sustava je 10. Za zapis koristimo znamenke 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Za preračunavanje binarnog broja u dekadski potrebno je nacrtati tablicu težinskih vrijednosti. Zatim u tablicu upisati zadani binarni broj, a potom sve znamenke jedinica pomnožiti s težinskim vrijednostima iznad njih. Zbrojiti rezultate. Riješimo primjer. Binarni broj 1101 preračunat ćemo u dekadski broj. Slijedimo prethodno pojašnjene korake. Tako jednostavno, zar ne? Ukoliko vam je ova lekcija pomogla da naučite preračunati binarni broj u dekadski, lajkajte ju i podijelite s prijateljima iz razreda. Hvala na pažnji.